Izboriti se za svoje prava je dobro. Uživati u pobjedi je odlično. Dijeliti zajedničke trenutke neprocjenjivo. Sanjati zajedničke snove iznad svega ostalog. Madraci, moj san. Podržavamo sve što radite u krevetu. Moj san. Srdačan vam pozdrav, ovo su vijesti dana. Masovna vakcinacija strani pojam za stanovnike Tuzlanskog kantona. U Tuzlanskom kantonu registrovan 21 novi slučaj zaraze koronavirusom. Obilježen dan policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Protesti grupe studenata Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini. Ne propustite najvažnije sportske događaje uz MSAT i Arena Sport kanale. I pretplatu od 7,5 KM mjesečno u narednih godinu dana. MTEL, imate prijatelje. Vakcinacija građana protiv koronavirusa aktualna je tema u našoj državi, pa samim tim i u kantonu. Do sada su se vakcinisale samo prioritetne grupe, a masovna vakcinacija je još uvijek nepoznanica za naše građane. Kako bi došlo do masovne vakcinacije, kako navode u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, potrebno je osigurati mnogo veće količine doza vakcina. U Tuzlanskom kantonu za sada se vrši vakcinacija samo prioritetnih grupa, a odnedavno je krenula i revakcinacija prioritetnih grupa među kojima su zdravstveni radnici i starije osobe, koje su se prijavile kod svojih porodičnih ljekara za vakcinaciju. Do sada je na područje Tuzlanskog kantona pristiglo oko 25.000 vakcina različitih proizvođača. Kroz donaciju dakle Republike Srbije dobili 2000 doza AstraZeneca, dobili smo 3911 doza Sinovac vakcine, kineske vakcine koja je došla putem donacije Republike Turske i dobili smo 4611 doza kineske također vakcine, samo drugi proizvođač, znači Sinopharma, koja je došla kao donacija Republike Kine. Ostale vakcine, dakle 3420 doza AstraZeneca vakcine i ostale Pfizerove vakcine koje su pristigle na naš kanton, došle su putem COVAX mehanizma. Pristigle vakcine raspoređene su po domovima zdravlja kako bi se nastavila vakcinacija prioritetnih grupa. Prema izvještaju, od 11. marta do danas je na području Tuzlanskog kantona vakcinisano 13.477 osoba. Od toga je 11.758 lica vakcinisano prvom dozom, dok je 1.719 lica primilo i prvu i drugu dozu, dakle i vakcinisano i revakcinisano. Da bi se postigao kolektivni imunitet, potrebno je prema nekim procjenama vakcinisati oko 70% stanovništva, ali problem i dalje predstavlja manjak vakcina. Da bismo mi vakcinisali 70% stanovništva Tuzlanskog kantona, nama je, ja sam nešto računala, potrebno nekih 450.000 doza da bismo ih pokrili, znači sa dvije doze. Mi smo do sada na kantonu dobili oko 24.000 doza, dakle nismo ni trećinu onih prioriteta uspjeli vakcinisati. Na osnovu ovih podataka možemo zaključiti da je masovna vakcinacija za građane Tuzlanskog kantona strani pojam. A kada i da li će biti masovne vakcinacije, niko ne zna. Sa druge strane, građani su sve više ogorčeni na nemar države. Pa iskreno, čudna mi je skroz ova sva situacija da ljudi idu tamo u druge države, recimo Beograd, gdje već se vakcinišu, a da kod nas još uvijek nisu pronašli pravo rješenje i same vakcine. Jako je čudna situacija i smatram da će biti jako teško uopšte ovdje kod nas vakcinisati. Da li ćeš se ti vakcinisati? Naravno. Planiram se ovdje vakcinisati, ne planiram ići u druge države, ako naravno bude prilike za ovdje. A to je do države, nije to do nas. Nije dobro. Vidite, ja se svi vakcinišu, mislim da bi trebali naši političari preduzeti neke veće korake, da je ovo poražavajuće za jednu državu.
Dok su evropske zemlje na korak da vakcinišu 70% stanovništva, mi čekamo da upravo one postignu kolektivni imunitet. Onda bi, kako se nagađa, naša zemlja dobila priliku da joj bude isporučen veći broj vakcina. Kada je u pitanju dnevni bilten o novozaraženim osobama, u posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu registrovan je 21 novi slučaj zaraze koronavirusom, a testirano je 216 uzoraka. Novi slučajevi registrovani su u Tuzli 7, po 3 u Banovićima i Lukavcu, po 2 u Čeliću i Živinicama, te po 1 novi slučaj zaraze u Gračanici, Gradačcu, Kalesi i Teočaku. Od posljedica zaraze koronavirusom u Tuzlanskom kantonu u posljednja 24 sata preminula je jedna osoba. Trenutno je u našem kantonu koronavirusom aktivno zaraženo 285 osoba, 48 ih je hospitalizovano, 2 su na mehaničkoj ventilaciji, dok se ostale pozitivne osobe nalaze u kućnoj izolaciji. Davor Pehar je Upravnom vijeću Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine podnio neopozivu ostavku na mjesto direktora ove ustanove, uz obrazloženje da zbog nedovoljnih količina vakcina protiv COVID-19 koji su na raspolaganju građanima Federacije, kao i zbog neslaganja s politikom nabavke vakcina direktnim putem za koju ga je ovlastila vlada Federacije Bosne i Hercegovine, iz moralnih razloga više ne može obnašati ovu funkciju. Nisam sretan zbog toga, ali tamo kako je pisalo, gospodin Pehar nije podnio pritisak javnosti kada je u pitanju nabavka vakcina, koja je najvažnije pitanje u društvu danas, već je dugo to tako i prilično će dugo još biti, jel tako? I gospodin Pehar očigledno nije izdržao taj pritisak, ja nisam sretan zbog toga, ali moramo priznati da se na tim mjestima moraju nalaziti hrabri ljudi koji u određenim vremenima, kao što su ova, moraju, dakle, rizikovat, moraju raditi taj posao za koji su zaduženi. Da napomenem, po zakonu Zavod za javno zdravstvo je zadužen za imunizaciju, znači po zakonu, i ne postoji druga varijanta, isto je to u RS-u, agencija, isto je to na cijelom svijetu i naravno, to nas ne udaljava od rješenja, bit će neko drugi, vjerovatno, možda nije ni neopoziva, ja ne znam kakva je vrsta ostavke, razgovarat ću s gospodinom Peharom, ali to neće uticati na vakcinu, na nabavku vakcine, pošto smo mi odlučili da taj, znači zadnji koji će reći od koga i kad i kako se nabavljaju vakcine, bude parlament federacije, to je za kineski i engleski kanal. Za ruski kanal smo se, da kažem, udružili sa kantonom Sarajevo i prepustili njemu tu odgovornost da njihova skupština također filtrira. Tako da i ova ostavka nije, da kažem, dobro došla zato što odgovornost neće svakako ležati niti na Zavodu za javno zdravstvo, niti na vladi. Mi ćemo tu ulogu prepustiti parlamentu. Dan policije Tuzlanskog kantona obilježen je danas polaganjem svijeća i odavanjem počasti na spomen obilježju ispred sjedišta MUP-a Tuzlanskog kantona. Ovom prilikom istaknuto je da je stanje sigurnosti u našem kantonu zadovoljavajuće i da građani mogu računati na dobro obučenu i profesionalnu policiju. Polaganjem cvijeća na spomen obilježju ispred zgrade MUP-a Tuzlanskog kantona i odavanjem počasti pripadnicima policije poginulim u ratu 1992-1995. godina, danas je obilježen Dan policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Ovo je dan kada se treba naglasiti uloga policije u zajednici. Policijski posao je častan, ali i težak i opasan, poručeno je. Zbog svih izazova sa kojima se svakodnevno susreću, pripadnici policije na ovaj dan podsjećaju i na važnost ulaganja u opremu i druge resurse neophodne za rad. Policija Tuzlanskog kantona je dovoljno obučena, pa mogu reći dovoljno opremljena, iako opreme nije nikad dovoljno, i ja se nadam da će vlada Tuzlanskog kantona to prepoznati, u stvari ona je to već prepoznala, i da ćemo u narednom periodu već i poraditi na materijalno-tehničkom opremanju naše policije. Pandemija koronavirusa pokazala je koliko značajnu ulogu policijski službenici imaju i u očuvanju zdravlja stanovništva i pomoći drugim institucijama u borbi protiv širenja zaraze. Iz tog razloga nužno je konstantno raditi na unapređenju uslova rada, poručeno je danas.
U tri smjera idemo, kako u jačanju kadrovskih resursa, tako u stvaranju materijalno-tehničkih uslova, preduvjeta za to obavljanje, a i s tim u vezi pratit ćemo zakonodavno-pravni okvir i nastojati otkloniti sva ona zakonodavno-pravna rješenja koja nam stoje na putu da što lakše pružimo građanima sve ono što nam i jest zadaća. Na ovom putu imaju podršku Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona, čiji predstavnici su danas učestvovali u obilježavanju ovog značajnog datuma. Naravno da nam je neophodna materijalno-tehnička poboljšanje materijalno-tehničkih uslova, za to je neophodan novac. Mi ćemo kroz budžete ili kroz skupštinske klupe predlagati i usvajati u budžetima koliko je to moguće više sredstava za opremanje policije. Vlada Tuzlanskog kantona potpuno podržava neovisnost rada policije i u evo svrhu te podrške smo tu i u ovu svrhu dakle čestitam svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova ovaj dan i naravno u zalaganje da ćemo dalje podržavati policiju. Stanje sigurnosti u našem kantonu je zadovoljavajuće, poručili su nadležni, ali se zajedničkim snagama trebamo boriti da se podigne na još viši nivo. A 22. maja obilježava se i 29 godina od prijema Bosne i Hercegovine u Organizaciju Ujedinjenih nacija. Bosna i Hercegovina je u UN primljena na osnovu rezultata referenduma održanog 29. februara i 1. marta 1992. godine, odnosno na osnovu međunarodnog priznanja koje je uslijedilo nakon toga. Ovaj datum je jedan od najznačajnijih u savremenoj historiji Bosne i Hercegovine. U sveopćoj političkoj obezglavljenosti cijele Europe, a i uz protivljenje velikih sila svijeta u to vrijeme, Bosna i Hercegovina ipak uspjela 22. maja 1992. da postane članica Svjetske organizacije Ujedinjenih nacija. Taj datum je jedan od najznačajnijih datuma, što je upravo Bosna i Hercegovina postala članica krovne svjetske organizacije. I to se baš desilo u vrijeme odbranbeno-oslobodilačkog rata i surove agresije na Bosnu i Hercegovinu. Zato taj datum ima posebni značaj, jer prijemom u Ujedinjene nacije Bosna i Hercegovina je postala međunarodni subjekt. Poslije 529 godina stekla je pravo da ravnopravno razgovara sa ostalim državama, da ratificira i ratificirala je međunarodne ugovore, da sklapa ugovore sa drugim državama i da postane članica drugih organa svjetski i regionalni. Grupa studenata Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini danas se okupila u znak protesta u blizini tužilaštva Tuzlanskog kantona, koji vodi istragu o malverzacijama na tom privatnom univerzitetu. Jasmin Memić, student Američkog univerziteta u Tuzli, još prošle godine je položio sve ispite i napisao diplomski rad koji je trebao označiti završetak fakulteta i konačno uzimanje diplome u ruke. Međutim, to se nije desilo. Jasmin zajedno sa 40 kolega koji su trebali diplomirati prošle godine na ovom univerzitetu još uvijek nije dobio diplomu, jer je direktor ove ustanove od studenata tražio po dodatnih 1500 konvertibilnih maraka za navodnu reakreditaciju, a kasnije je to definisao kao administrativne troškove. Nismo htjeli da podliježemo reketiranju gospodina Denisa Prtića za 1500 pokraj ugovora koje je tražio za izdavanje diploma. Sad trenutačno mu je vraćena dokumentacija po tim da mora da izda diplome, međutim izbjegava sav kontakt sa studentima, ne želi da izda diplome kao što bi trebalo biti po protokolu. Oni koji nisu završna godina bili, kod njih je taj
da tako kažemo, limbo, jer ne mogu da nastave svoje školovanje, moraju ponovo da se upisuju na fakultet, nekima čak fali i diploma iz srednje škole, zato što se to i predaje kao materijal za upis na Američkom univerzitetu, nije ni to vraćeno. Što se tiče samog spora za diplome, izdavanje diploma, tu je sada ta petočlana komisija ispred Ministarstva obrazovanja, apelujemo i na njih da što prije završe ovu agoniju studenata kako bi mogli nastaviti sa master studijim i kako bi ostali mogli isto tako da nastave svoje školovanje. Podsjetit ćemo da je Vijeće za akreditaciju nezavisnih ustanova u oblasti obrazovanja Sjedinjenih Američkih Država povuklo 30. oktobra 2020. akreditaciju za Američki univerzitet u Bosni i Hercegovini sa sjedištem u Tuzli. Vijeće je u proteklom periodu zaprimilo nekoliko prijava studenata Američkog univerziteta u Bosni i Hercegovini u kojima su upozorili na neregularnosti, a iako je akreditacija važila do kraja ove godine, Vijeće ju je povuklo. Generalna skupština UNESCO-a krajem 2001. godine usvojila je Univerzalnu deklaraciju o kulturnoj raznolikosti te proglasila 21. maj Međunarodnim danom kulturne raznolikosti za dijalog i razvoj. Cilj je produbljivanje razumijevanja i promicanja svijesti o važnom odnosu kulture i razvoja. Upravo na ovaj dan, večeras u programu Televizije Slon, možete pogledati emisiju posvećenu ovoj temi. Za naš medij govore predstavnici ustanova kulture iz Tuzle i Koalicije za borbu protiv mržnje Tuzla. Televizijska emisija producirana je u saradnji sa ustanovama kulture u Tuzli, Koalicijom za borbu protiv mržnje Tuzla i uz partnerstvo prijatelja projekta misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, ured u Tuzli. Emisija je na programu od 21 sat i 10 minuta. Ljepota našeg posla zapravo predstavlja to što je nama kulturni dijalog je jedna svakodnevnica i neminovnost koju niti želimo, niti možemo izbjeći. Kulturna raznolikost jeste naše bogatstvo i u tom smislu mi trebamo da njegujemo ovako kako sam i do sada naveo, ali isto tako trebamo da ukazujemo na tu činjenicu, ne samo na ovaj dan, već zapravo svaki dan tokom evo, bilo koje godine. 21. maj, Svjetski dan kulturne raznolikosti za dijalog i razvoj, izuzetno je značajan kako za sve nas, tako po najviše ipak i za mlade, kako bi bili svjesni o svim tim kulturnim različitostima i kako bi usvojili nove spoznaje. Ono što bi ja rekla jeste da nam ovaj dan pruža priliku da proširimo, da svi zapravo proširimo svoje vlastite spoznaje o vrijednostima različitih kultura, te nekako nas postiče da svi zajedno bar pokušamo da živimo u duhu mira, dijaloga i otvorenosti. Nizom kulturno-sportskih aktivnosti, već tradicionalno, Udruženje građana demobilisanih policajaca Manevarac obilježava 15. maj, Dan odbrane Tuzle. U sklopu obilježavanja raspisan je literarni konkurs za učenike osnovnih škola sa područja Tuzlanskog kantona, a ove godine tema je bila lekcija iz patriotizma. Ceremonija dodjele nagrada i zahvalnica učenicima konkursa održana je danas u osnovnoj školi Novi grad Tuzla. Udruženje građana demobilisanih policajaca Manevarac tradicionalno nizom kulturno-sportskih manifestacija obilježava 15. maj, Dan odbrane Tuzle. U sklopu manifestacije tradicionalno raspisuju i literarni konkurs za učenike osnovnih škola sa područja Tuzlanskog kantona, a tema konkursa ove godine je bila lekcija iz patriotizma. Cilj ovog konkursa je da se osim, znači, omogućavanjima mladim da se izraze kroz literarno stvaralaštvo je i da se u isto vrijeme podsjete na najznačajnije dane iz naše bliske budućnosti, a ovom prilikom to je 15. maj, Dan odbrane Tuzle. Komisija za izbor radova je bila dosta zadovoljna kvalitetom pristiglih radova, iako je ove godine odziv nešto bio manji, imajući u vidu ovu kompletnu situaciju u vezi epidemije koronavirusa. Zarina Brković i Abdullah Rizvić osvojili su prva mjesta u svojim kategorijama. Učešće, kako navode, na ovakvom konkursu predstavlja zadovoljstvo za njih. I
Iskreno, meni je mnogo drago da sam imala i priliku da učestvujem u ovakvom nečemu, jer za mene je to iskreno jako važno i drago mi je da sam uspjela makar eto osvojiti nešto. Pisala sam o 15.5.1992. godine napadu koji se desio na Brčanskoj Malti i pisala sam o tome kako je stvar naša policija imala veoma važnu ulogu u odbrani naše domovine. Veoma sam srećna što sam uspio napisati ovako i što ovaj rad uspio pobjeriti, zato što ovo je jedna veoma važna tema i veoma je važno da volimo našu zemlju. Osnovna škola Novi Grad Tuzla je bila suorganizator manifestacije, te su slijedom toga u prostorijama škole i dodijeljene i nagrade literarnog konkursa. Iz udruženja Manevarac ističu da je jako bitno da djeca pamte šta se događalo u bliskoj prošlosti. A za kraj ćemo o sportu. Selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine Ivajlo Petev objavio je spisak igrača na koji računa za prijateljski susrete sa Crnom Gorom i Danskom. Utakmica protiv Crne Gore rasporedio je 2. juna na Grbavici, dok je meč protiv Danske zakazan za 6. juni u toj državi. Okupljanje reprezentacije na rasporedu je 27. maja na Iliđi. Petev je kazao da je odlučio dati odmor Edinu Džeki i Miralemu Pjaniću. Na spisku nije ni Amer Gojak, koji je povrijeđen. Gojak ima povreda u leđima, a Mihojević je operisan. A nije na spisku također Višća. Nazvao je mene prije 10 dana. Obavestio je da se želi oprostiti, da neće biti 100% dati ekipom. Meni je iskreno žao, ja sam računao na njega kao jedan od glavnih igrača za kvalifikacijama svjetsko prvenstvo, ali ja jedino mogu prihvatiti. Ako sa jedan dan predumisli da pomogne svojim kolegama i također svoju zemlju, mi možemo razgovarati. To je prilika da dam šansu nekih novih igrača, tako da ja se nadam prvo da svi budu zdravi, da odradimo dobra priprema i da izgledamo dobro oba dve utakmice. Toliko u Dnevniku televizije Slon. Ostanite i dalje uz naš program.